Dobro večer, poštovani gledaoci, ovo je Forum Atlas televizije, ovo su vijesti dana. Ne zna se kolika je šteta od zaraženih goveda u Crnoj Gori. Uprava za bezbjednost hrane i veterine očekuje smirivanje situacije nakon što je vakcinisano preko 90% goveda. Kontrolori URA će do kraja sedmice podnijeti ostavke, najavljuje potpredsjednik Dritan Abazović. Nakon odluke Demosa da ostane u vladi, Zlatko Vujović iz CEMJA poručuje da je bitno da upražnjena mjesta popune predstavnici opozicionih stranaka koje čine vladu. Rusija je spremna da obezbjedi više dokaza o oružanom napadu Ukrajine na Krimu, rekao šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. Sjutra pretežno sunčano i toplo, do 35 stepeni. Više od 320 goveda oboljelo je od kvrgave kože, od čega najviše u Beranama, Bijelom Polju i Mojkovcu. U nekoliko opština registrovana je i bolest plavi jezik. Da li je Crna Gora zakasnila sa vakcinisanjem goveda i da li je bezbjedno koristiti mlijeko i sir sa sjevera Crne Gore, samo su neka od pitanja o kojima ćemo razgovarati sa našom današnjom gošćom, direktoricom Uprave za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove, Vesnom Daković. Prije svega, dobroveče i dobrodošli u Forum Atlas televizije. Hvala na pozivu. Šta kažu posljednji podaci? Kakva je situacija na terenu? Pa prema posljednjim podacima koje sam ja dobila upravo malo prije nego što sam krenula kod vas, imamo što se tiče bolesti kvrgave kože, gdje je potvrđeno iz laboratorijskih analiza 374 slučaja. Dakle, danas je bilo na analizi oko 90 novih slučajeva, odnosno novih uzoraka koji su analizirani. Ono što je dobro, dobro je da je potvrđeno potvrđen je oko 50 uzoraka, međutim veliki broj uzoraka je bio oko 40 uzoraka onih koji nijesu bili potvrđeni, odnosno koji su pokazivali negativne rezultate. To je upravo ono što smo mi govorili da će se dešavati, jer nakon vakcinacije se dešava jedan proces čišćenja, zapravo ona goveda koja su već bila zaražena virusom kvrgave kože, kod njih se klinički simptomi brže ispolje i jasno se pokažu, tako da ta goveda koja su već zaražena odmah se prepoznaju i nakon toga ostaju ona goveda koja su zdrava. Tako da mi očekujemo da će u nekom narednom periodu, možda još dan, dva, biti ovakva situacija kada će imati dosta velike brojke, a nakon toga će zaista da krene jedno smirivanje situacije. I ovo govorim iz iskustva zemalja iz regiona, jer je isto takva situacija bila u Srbiji i u Makedoniji, dakle, zemljama koje vakcinišu svoje govede. Kada ste spomenuli vakcinaciju i kako će ona ubrzati cijeli taj proces, dosta se ovih dana govorilo u javnosti o tome jesmo li zakasnili sa vakcinacijom ili nismo. Šta vi kažete, jesmo li zakasnili? Pa mislim da nijesmo zakasnili. Da li se mogla vakcinacija obaviti prije? Mislim da jeste. I mislim da sam mnogo puta u javnosti ponovila da zaista u jednom momentu nijesmo imali razumijevanje Ministarstva finansija, koje ja opet ponavljam da ne krivim, jer prosto nijesu prepoznali da postoji potreba da se obezbijede sredstva za vakcine. Ali mi smo prva zemlja koja je uopšte dala Evropskoj komisiji želju da preventivno vakciniše. Vi znate da sada je Hrvatska krenula prva u preventivnu vakcinaciju, ali zaista mi smo prvi koji smo rekli da... Koliko ste vi to tražili? Mi smo 15. januara, odnosno 14. i 15. kada je komesar Evropske komisije za bezbjednost hrane, gospodin Andriukaitis, bio u posjeti Crnoj Gori. Ja sam bila na sastancima, na svim sastancima na kojima je on bio, i jako smo puno razgovarali o tome i upravo na tim sastancima smo mi njemu potvrdili da mi želimo da idemo u preventivnu vakcinaciju i on je upravo na tim sastancima koje smo imali rekao da će nam Evropska komisija obezbijediti 25.000 doza. Znači od 15. kada smo mi potvrdili da želimo da idemo u preventivnu vakcinaciju, nažalost nama je bolest izbila 21. ali mi smo zaista do 31. uspjeli da završimo sve procedure koje zahtijeva Evropska komisija i koje nijesu, kao što znate, nimalo lake i da 31. dobijemo vakcine u Crnu Goru. Tako da je vakcinacija počela 1. augusta. Koliko bi bilo od značaja tih 6 dana razlike da je krenula vakcinacija tada kada ste vi imali u planu, dakle to je neki, kažete, 15. je li tako? Pa 6 dana možda i ne bi bilo velike razlike, ali ja vas podsjećam da smo mi još 20. maja
krenuli na informaciju i tražili sredstva, krenuli sa informacijom na vladu, a u toj proceduri da bismo mi obavijestili vladu o našoj želji da vakcinišemo, odnosno našoj odluci da vakcinišemo goveda u Crnoj Gori, da bismo stigli sa tom informacijom do vlade, mi moramo prvo da prođemo Ministarstvo financija. Odnosno, Ministarstvo financija mora da da pozitivno mišljenje da su oni saglasni sa tim. Takva je procedura. Mi smo nakon 15 dana dobili negativno mišljenje od Ministarstva financija. To znači da nam oni u tom momentu nisu odobrili sredstva, pa smo mi onda dalje nastavili da pokušavamo da informišemo vladu i na kraju u onom momentu kada smo uspjeli, još jednom smo dobili negativno mišljenje, ali na kraju kada smo uspjeli da informišemo vladu, što je bilo već nakon što se bolest pojavila, mi smo naravno odmah uz podršku premijera dobili sredstva za vakcinaciju, ali kažem vam da smo mi zapravo 3 dana nakon te odluke već bili počeli sa vakcinacijom od ovih vakcina koje su dobijene iz, kao donacije Evropske komisije. Vjerovatno i nakon toga još 5 dana je stigla ova vakcina koja je došla iz, koja je obezbijeđena iz sredstava budžeta, ali ono što želim da vam kažem jeste da je i ona tako brzo došla jer smo mi zapravo nju bili ranije vakcinisani. I samo još ako dozvoljavate, vezano za taj, da li smo mi na vrijeme preduzeli mjere, mislim da jesmo iz ovog razloga. Znači, Srbija je počela da vakciniše 19. dan nakon pojave bolesti, Makedonija je počela da vakciniše više od 30 dana nakon pojave bolesti. Mi smo kao mala zemlja počeli da vakcinišemo 10 dana nakon pojave bolesti. Tako da smo prema ocjenama kolega iz regiona zaista najbrže reagovali. Jesu Hrvati malo predostrožni u odnosu na nas, ali dobro. U svakom slučaju, iz Ministarstva financija su dakle vagali da li ili ne da odobre ta sredstva za nabavku vakcina. Koliko te vakcine u stvari nas sada koštaju? Pa vakcine koje smo mi nabavili i za koje smo dobili sredstva iz budžeta koštaju oko 140.000 eura, to je 70.000 doza i to je ta cijena što se tiče vakcine. Također mi smo tražili sredstva i vlada ih je odobrila za sprovođenje vakcinacije jer smo mi sproveli jedan program vakcinacije koji je vrlo uspješno zaista tekao uz podršku svih veterinarskih službi u Crnoj Gori, veterinarskih ambulanti, kojima dugujemo neizmjernu zahvalnost, jer u ovom trenutku kada je puno goveda, kao što znate, prema načinem načinu stočarenje na katunima u jako udaljenim krajevima i gdje ih ima jako puno, kako mi to popularno nazivamo, sampasu, zaista su veterinari dali sve od sebe još uz kontrolu bolesti, suzbijanje bolesti, mjere na suzbijanju bolesti, uspjeli su da vakcinišu sva goveda u zaraženom i ugroženom području, znači u roku od 10 dana, a ova ostala područja su vakcinisana dakle, u procentu nekom... Dakle, u trenutku nekom... govorimo da je 100% goveda vakcinisano na ugroženom U ugroženom i zaraženom području. Da, vakcinisano je 100% goveda, znači ako je ostalo neko domaćinstvo, to je ostalo zato što ako domaćin u tom momentu kada je bilo, kada je veterinar bio u selu, nije prosto u tom momentu bio tu, nije priveo goveda svoje na vakcinaciju i tako dalje, ili ako se desilo da prosto neko je odbijao vakcinaciju, ali i ta goveda će biti vakcinisana ili su već vakcinisana u naredna 2 dana. I na cijeloj populaciji goveda u Crnoj Gori mi sada imamo neki procenat od 95% vakcinacije prema podacima najnovijim koje imam, s tim što još jednom napominjem, podaci se uveče kasno sabiraju, znači oko 11 sati kad se veterinari vrate sa terena. A da li imate podatke kolika je šteta u ovom trenutku od kvrgave kože? Pa mi svakodnevno žuriramo podatke o zapisnicima koji dolaze i ono što mogu sada da kažem jeste da je preko 500.000 za sada. Ranije ste rekli da će štetu moći da nadoknade ona domaćinstva čija su goveda registrovana, ili tako. Da li je od ovog broja goveda koje ste danas saopštili, da li su sva goveda registrovana ili ima nekih koja nisu? Ja ono što mogu da vam kažem da nadoknada štete ide shodno zakonu o veterinarstvu koji jasno propisuje pravila na koji način se nadoknađuje šteta u slučaju pojave ovakvih vrsti opasnih zaraznih bolesti i šta je potrebno da držalac goveda uradi da bi njemu ta naknada štete bila ispunjena.
Zaista jeste tako, znači on mora da ispoštuje zakonske procedure. Zakonska procedura jeste da registruje gazdinstvo, da registruje goveda na gazdinstvu, da registruje kretanje goveda. Mi smo za sada dobili, čini mi se, nekih oko 15 zahtjeva za nadoknadu štete i u tih 15 zahtjeva koje su obrađeni, koliko sam ja u saznanju, nije, mislim, svi su evidentirani onako kako zakon propisuje, ali to je ono što za sada znam. U svakom slučaju svaki podatak se provjerava. Sad dolazimo i do onog pitanja koje vjerovatno najviše interesuje naše gledaoce. Da li je u ovom trenutku bezbjedno koristiti meso, mesne prerađevine, mlijeko, mliječne prerađevine sa sjevera Crne Gore? Jer u ovom trenutku opet ne možemo znati, i sami kažete da vakcinacija može da pokaže vrlo koliko sutra neka nova oboljela goveda. Ukoliko mlijeko i mliječna prerađevina od tog govedčeta dođe, recimo, do nas ovdje, da li je ona bezbjedna za korišćenje? Ponovit ću po ko zna koji put. Bolest kvrgave kože ne može ni na koji način da se prenese na ljude. To je ono što je najvažnije. Postoje određene preporuke na koji način se koristi meso i mlijeko u gazdinstvima i područjima koja su zaražena i ugrožena. Što se tiče slobodnih područja, ona na kojima ne postoji bolest, situacija je potpuno jasna. Znači, ona goveda koja su primila vakcinu, narednih 7 dana ne mogu ići na klanje, jer je karenca vakcine 7 dana na osnovu uputstva koje smo dobili od proizvođača vakcine. Što se tiče mlijeka, mlijeko se potpuno koristi regularno. Što se tiče ovih ostalih područja, mislim da je puno puta ispričano na koji način se koristi meso i mlijeko. Dakle, potrebno je mlijeko prokuvavati, meso na zaraženom gazdinstvu posle 28 dana životinje mogu ići na klanje itd. Ali, da ne bi si ja sad detaljno vama govorila tu priču, upravo se priprema u upravi saopštenje koje će ići u javnost vjerovatno vrlo brzo, nakon sat, dva vremena od kad ja izađem iz studija, i u tom saopštenju će biti jasno rečeno na osnovu naredbe koja je izdata na koji način se koristi meso, mlijeko i ostali proizvodi od goveda. Ono što je najvažnije, i još jednom ponavljam, svi proizvodi od goveda koji se mogu naći na tržištu su sigurno potpuno bezbjedni. Spomenuli ste isto tako da tokom vakcinacije, odnosno 7 dana nakon vakcinacije, da ne treba koristiti ili tako to meso i mesne prerađevine od tog govečeda. Međutim, iz Evropske unije, nakon što je Hrvatska krenula sa vakcinacijom, su zabranili izvoz njihovih mesnih prerađevina i mesa. Da. Zbog čega? Evropska unija ima određena pravila koja su data za Evropsku uniju. I ta pravila podrazumijevaju da nakon vakcinacije goveda, odnosno meso od tih goveda, ne može u naredne 3 godine da se koristi na tržištu Evropske unije. To je neko pravilo koje je dato unazad dok Evropska unija nije imala bolest kvrgave kože. Ono što ja mogu da vam kažem jeste da je zakazan ministarski sastanak koji će biti 8. i 9. septembra u Sofiji i gdje je Hrvatska zajedno sa Mađarskom, Austrijom, Slovenijom, Bugarskom, Grčkom i ovim zemljama regiona uputila inicijativu vezano za ta pravila i za određene korekcije tih pravila. Tako da trebamo sačekati šta će sada da kažu. Također, Evropska agencija za bezbjednost hrane je izašla sa novim preporukama koje su mnogo drugačije u odnosu na te ranije koje su bile i na osnovu istraživanja koja je nova radila po pitanju bolesti kvrgave kože. Tako da ja mislim da trebamo malo sačekati prije ocjene. Hoće li onda promijeniti i odluku, odnosno pravilo, preporuku koju imaju u Evropskoj uniji da se na području ugroženog, odnosno zaraženom području, ne smiju uzgajati goveda? Pa ja očekujem da hoće. Evo za sami kraj, samo još kratko, kakvi su podaci vezano za još jednu bolest koja evo nije mogla da nas mimoiđe, plavi jezik? Što se tiče plavog jezika, također bit će uskoro u saopštenju, ali evo najnovije informacije su da imamo 45 slučajeva bolesti potvrđene. Od tih 45 slučajeva, u 44 slučaja radi se o ovcama, samo je jedno govedo pogođeno bolešću. I u ovoj evidenciji imamo da je Podgorica, Šavnik, Plužine, Nikšić, Danilovgrad i Cetinje opštine, odnosno ta gazdinstva gdje su ovi slučajevi potvrđeni. Mi smo danas imali sastanak u upravi na kojem je formiran stručni tim
koji će se baviti ovom bolešću i mjerama koje se preduzimaju. Ono što je vrlo važno jeste da je bolest bila 2014. godine, posjedujemo sve procedure, mjere koje treba preduzeti itd. Ovo je bolest koja na malo drugačiji način se mjere sprovode u odnosu na bolest kvrgave kože i isto tako vrlo brzo će javnost biti informisana na koji način će se mjere sprovoditi. Gospođo Daković, hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Nastavljamo dalje sa forumom. Kontrolori ured će do kraja sedmice podnijeti ostavke, najavljuje potpredsjednik Dritan Abazović. Nakon odluke Demosa da ostane u vladi, Zlatko Vujović iz CEMI-a poručuje da je bitno da upražnjena mjesta popune predstavnici opozicionih stranaka koje čine vladu. Za potpredsjednika građanskog pokreta URA Dritan Abazovića odluka da Demos ostane u vladi izbornog povjerenja je legitimna. To apsolutno ne remeti relacije između građanskog pokreta URA i Demosa. Naprotiv, ostajemo potpuno otvoreni i za saradnju i za, da tako kažem, podršku jedni drugima, sve u cilju ostvarivanja slobodnih i fair izbora, ali naša odluka je nepromjenjiva i mi nećemo dalje učestvovati u aktivnostima vlade izbornog povjerenja. Politički analitičar Zlatko Vujović smatra da je Demos donio pametnu odluku i da je u ovom slučaju URA reagovala ishitreno. Dodaje da je funkcija koju u vladi pokriva Goran Danilović dodatna odgovornost te partije u izgradnji uslova za fer i slobodne izbore. Da se desilo suprotno, odnosno da je Demos donio odluku da napusti vladu zajedno sa SDP-om, onda bismo imali novu političku krizu, imali bi prilično narušen izborni proces i vjerovatno bismo ušli u jednu političku nesigurnost. Tako da vjerujem da je ovo dobra odluka kada govorimo o Demosu, ali također treba vidjeti što sa upražnim mjestima nakon što se povuče URA. Veoma je važno da se sporazum nastavi poštovati i da se ta mjesta pokriju iz kvote drugih opozicionih partija koje čine vladu. Abazović je najavio i da će kontrolori URA do kraja nedjelje napustiti vladu, što otvara pitanje ko će sjesti na njihova mjesta. Zlatko Vujović smatra da je posebno važno da ta mjesta zauzmu predstavnici opozicionih stranaka koji ostaju u vladi. Prije svega to mislim da je veoma važno pokriti mjesta koja se odnose na pitanje u oblast zapošljavanja pokrivaju, odnosno obrazovanje. To su mjesta koja će se otvoriti povlačenjem direktora Zavoda za zapošljavanje. Vidjeli smo da je tu bilo puno afera, a sa druge strane također i gospođa Pečanović, ukoliko se ona povuče sa mjesta kontrolora u ministarstvu obrazovanja. Potpredsjednik vlade Milorad Vujović je izjavio da će poštovati, kako je kazao, zajedničku odluku trojke čiji je kandidat. Pored njega, zajednički kandidat je i ministar poljoprivrede Boban Mugoša, dok je ministar rada Boris Marić kandidature. Prema nezvaničnim najavama, oni neće izaći iz vlade dok odluku ne donese SDP, a moguće je da sva trojica zajedno podnesu ostavke. SDP Ranka Krivokapića najvjerovatnije će krenuti stopama Demosa, čiji je glavni odbor juče odlučio da ostaju u vladi izbornog povjerenja. Premijer Milo Đukanović će danas o vladi izbornog povjerenja govoriti na predsjedništvu Demokratske partije socijalista, prenose podgorički mediji, nezvanična saznanja. Očekuje se da se predsjedništvo odredi prema novoj političkoj situaciji i prema izlasku građanskog pokreta URA iz vlade. Odbor za praćenje primjene izbornih zakona počeo je sa radom i u utorak 23. augusta raspravljaće o biračkom spisku i problemima vezanim za sprovođenje izbora, a o tome bi informacije trebalo da pruže ministar unutrašnjih poslova Goran Danilović i Državna izborna komisija. Danas je konstituisan odbor za praćenje primjene izbornih zakona. Iako je parlamentarni dijalog pokrenut u Skupštini Crne Gore dao ploda u mnogim državnim institucijama, tek sada se to kapitalizuje i u Skupštini, smatra poslanik DPS-a Milutin Simović. Nijesmo jedino uspjeli u sobstvenoj kući to da uradimo. Za razliku od aktivnosti koje je sada pokrenute i ubrzane u Ministarstvu unutrašnjih poslova, u Državnoj izbornoj komisiji, u Agenciji za sprečavanje korupcije, u zajednici opština, u lokalnim samoupravama, u svim tim institucijama bilježili smo značajne progrese. Evo konačno i koji 15. august 16. godine kada možemo da kažemo da smo formirali ovaj parlamentarni odbor i stavljamo, kažem, štrik i kod parlamenta.
Iako je prva sjednica odbora bila konstitutivna, a na dnevnom redu bilo samo pitanje izbora kopredsjedavajućih, nije se prošlo bez varnica. Simović je ocijenio da taj odbor ima nadležnost da se bavi primjenom izbornih zakona i da je koordinacioni tim MUP-a nezakonit, što se nije dopalo predstavniku Demosa u odboru. O njemu odgovaraju sva ona tijela gdje su oni u većini, gdje je Demokratska partija socijalista sa koalicijnim partnerima u većini. Sva ona druga gdje nema baš presudnog utjecaja je ta su neka, kao neki koordinacioni timi, kao neka druga tijela sumnjivog kapaciteta, pa ne znamo šta je sumnjivo. Koordinacioni tim je rješenje ministra unutrašnjih poslova formiran, radi na zakonit način, pokazuje rezultate. Možda vam upravo zato i ne odgovara taj koordinacioni tim. Rasprava se ipak nije rasplamsavala, a na usvajanje je dat predlog da DPS-ov Milutin Simović i SDP-ova Draginja Vuksanović zajedno kopredsjedavaju ovim odborom, iako se čulo mišljenje da se velike kasni sa radom ovog odbora, potpredsjednik Skupštine Suljo Mustafić ne misli tako. Ja ne mislim da mi kasnimo, ne mislim da smo u nevakad se sastali. Mislim da je 2 mjeseca do izbora sasvim dovoljno vrijeme ukoliko budemo radili posvećeno, prilježno kao do sada u sličnim radnim grupama i naravno siguran sam da će ovaj odbor biti odbor od dijaloga, od razgovora, od rješavanja problema i ja vjerujem da ćemo time doći do onog rezultata koji je i predviđen zakonskim rješenjima, to je da ovaj odbor da doprinos da izbori budu sa što manje spornosti. Odbor za praćenje primjene izbornih zakona raspravljaće utorak 23. augusta o biračkom spisku i problemima vezanim za sprovođenje izbora, a o tome bi informacije trebalo da pruže ministar unutrašnjih poslova Goran Danilović i Državna izborna komisija. Predsjednik Savjeta Agencije za zaštitu ličnih podataka Muhamed Đokaj kazao je u izjavi za CDM da je na sjednici Savjeta odlučeno da će poslati svoje kontrolore u inspekcijski nadzor u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Povod za to je slučaj načelnice sektora za informacione tehnologije MUP-a Nataše Starovlah-Knežević, protiv koje je ministar unutrašnjih poslova Goran Danilović pokrenuo disciplinski postupak, optužujući je da se oglušila o njegove i zahtjeve koordinacionog tijela MUP-a za praćenje izbornog procesa. Ona je objasnila da je odbila da radi protiv zakona. Rusija je spremna da obezbijedi više dokaza o oružanom napadu Ukrajine na Krimu, rekao je šef ruske diplomatije Sergej Lavrov tokom posjete njemačkog ministra spoljnih poslova Steinmeiera toj zemlji. U fokusu razgovora, osim Ukrajine, bila je i Sirija, terorizam, bilateralni odnosi dvije zemlje, za koje je Lavrov kazao da su najgori od njemačkog ujedinjenja. Rusija je spremna da obezbijedi više dokaza o oružanom napadu Ukrajine na Krimu, rekao je šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. Izjava je uslijedila nakon što je njegov njemački kolega Frank-Walter Steinmeier, koji posjeti Rusiji, rekao da je u posljednjih nekoliko dana došlo do pogoršanja situacije na Krimu te da je stanje zabrinjavajuće. Lavrov i Steinmeier danas razgovaraju o stanju u Siriji i Ukrajini, pitanjima evropske bezbjednosti, borbi protiv terorizma, kao i bilateralnoj saradnji. Lavrov je naime održao predavanje studentima Uralskog federalnog univerziteta, kojima se obratio i njemački ministar spoljnih poslova Steinmeier, koji je stigao u zvaničnu posjetu Rusiji. Odnose između Rusije i Njemačke prolaze kroz najteži period od njemačkog ujedinjenja, tvrdi Lavrov. Njemačka je ključni partner Rusije, ne samo u evropskim pitanjima, već i u suočavanju sa globalnim problemima, uključujući rješenje sukoba i napore na sprječavanju međunarodnog terorizma i ekstremizma. Steinmeier ističe da se raduje približavanju između Rusije i Evrope u godinama koje dolaze. Mnogi se raduju političkom približavanju između Rusije i Evrope u godinama koje dolaze. Ja sam jedan od njih. Mediji prenose da je Steinmeier Lavrovu poručio da sporazum iz Minska mora da ostane u fokusu mirovnog procesa u Ukrajini, uprkos porastu napetosti na Krimu, na što je Lavrov obećao da će Moskva ispuniti svoj dio dogovora sa Kijevom. Policijski timovi u Istanbulu priveli su 136 zaposlenih u 3 istambulska suda u okviru istrage o neuspjelom pokušaju puča izvedenom u Turskoj 15. jula.
Kancelarija glavnog tužioca u Istanbulu izdala je nalog za pritvaranje 173 člana osoblja u tri suda, od kojih je 136 privedeno u današnjim operacijama, navodi američka agencija AP, pozivajući se na tursku državnu agenciju Anadoliju. Policija je jutros ušla u sudove kako bi privela osumnjičene i pretražila njihove kancelarije i kompjutere, dok su drugi timovi pretražili njihove kuće. Prošle nedjelje su u okviru iste istrage privedena četiri člana sudskog osoblja. Najnovija privođenja su dio vladine strategije o pokretu koji vodi muslimanski sveštenik Fethullah Gulen, koji živi u SAD-u, a koga Ankara optužuje da stoji za pokušaja puča u kojem je više od 270 ljudi ubijeno, dok Gulen poriče bilo kakvu umješanost. Turska vlada je pokrenula oštre mjere protiv osumnjičenih pristalica Gulenovog pokreta, pri čemu je više od 35.000 ljudi privedeno radi ispitivanja, dok je desetine hiljada drugih otpušteno s posla u državnoj službi, uključujući sudstvo, medije, obrazovanje, zdravstvo, vojnu i lokalnu upravu. U nastavku pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Vijesti dana još jednom. Ne zna se kolika je šteta od zaraženih goveda u Crnoj Gori. Uprava za bezbjednost hrane i veterine očekuje smirivanje situacije nakon što je vakcinisano preko 90% goveda. Kontroli URA će do kraja sedmice podnijeti ostavke, najavljuje potpredsjednik Dritan Abazović. Nakon odluke Demosa da ostane u vladi, Zlatko Vujović iz CEMJA poručuje da je bitno da upražnjena mjesta popune predstavnici opozicionih stranaka koje čine vladu. Rusija je spremna da obezbjedi više dokaza o oružanom napadu Ukrajine na Krimu, rekao šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. Sjutra pretežno sunčano i toplo, do 35 stepeni. Gledali ste Forum Atlas televizije. Hvala na pažnji. Prijatno večer.